Kao što smo najavili krajem prošle nedelje, Marko Spasić je novi stari trener košarkaškog kluba Pirot. I pored dobrih rezultata seniorske ekipe i odličnog rada trenera Zorana Milovanovića, doneta je teška odluka da se sporazumno prekine saradnja sa Milovanovićem i agencijom koju vode Jadranko Vujačić i Mirotić. Prvi osnovni razlog je bio veliko finansijsko izdavanje košarkaškog kluba Pirot, koji nije moglo da podnese tu finansijsku obavezu, niti da tu finansijsku obavezu na pravi način servisira. Možda bi moglo, ali bi bilo na račun i igrača i stručnog štaba i rada mlađe i dece. Drugi razlog je jednostavno politika kluba, kao što sam rekao, a to je da pre svega naši igrači dobiju priliku da igraju. Odluka nije doneta na prečac, već posle konsultacija sa ljudima iz struke. To nije samo odluka upravnog odbora, mene kao predsednika, već je to konsultacija sa čitavom stručnom, da kažem, stručnim ljudima koji su u klubu ili oko kluba godinama i koji su dokazani Piroćanci. Da li ste zvali Kari Pešića? Naravno. I Kari Pešić je podržao našu odluku. Lično sam razgovarao sa Karim Pešićem, sa Lolom Kostićem. Skupština takođe košarkaškog kluba i Saša Vasić. Marko Spasić je bez razmišljenja prihvatio ponudu svog matičnog kluba. Ovo je moj matični klub i voljeni klub i svako vole ovde da dođe da igra i ovo je klub sa tradicijom i sigurno sam zahvalan i klubu i svima na mom angažovanju. Što se tiče igračkog kadra, gledat ćemo da okosnica bude kao prošle godine. U završnoj fazi pregovora smo sa igračima koji nam odgovaraju, a iz Pirota se igraju sa strane, da kažem, prvo nam je to primarno da bude, kao što su Borko Đorđević, Vlada Stefanović, Uglješa Radulović, Dimitrije, da vidimo ko može, kome se poklapaju planovi, ako budu svi saglasni, sve strane treba da budu zadovoljne da bi se realizovao neki dogovor. Kapiten ekipe Dušan Filipović ističe da je važno što ekipa ostaje na okupu. Osvrnuo se i na prošlu sezonu i saradnju sa Milovanovićem. I zahvalio bi se treneru Zoranu Milovanoviću na jednom dobrom rezultatu. Kao što je predsednik malo pre rekao, cilj je bio play-off. Mi smo to izborili negde u decembru mesecu. Na kraju smo došli do te utakmice za plasman u Košarkašku ligu Srbije. Na kraju se završilo kako se završilo. Na kraju smo bili četvrti, mislim da je bila jedna uspešna sezona. Što se tiče novog starog trenera Marka, mi smo sarađivali, ja mislim, jedno 5-6 sezona, tako da nema šta tu da se doda. Košarkaški klub Pirot nije samo seniorska ekipa, jedan od prioriteta je i rad sa mlađim kategorijama, koji je unapređen, ali sigurno ima još prostora za napredak. Tu su 4 takmičarske selekcije i škola košarke. Škola košarke, što me izuzetno raduje, ja sam to sa mojim saradnicima apostrofirao. U septembru smo na prvom treningu imali 16 dečaka, sada imamo 40 aktivnih i na taj način smo podigli tu masovnost da od stotinak dečaka dođemo do 140. Mi smo najavili da nam je bitna masovnost, ali nam je bitno da iz te masovnosti crpimo i kvalitet. Broj trenera u mlađim kategorijama je sa 8 smanjen na 4. Svi u klubu će se truditi da se ponašaju racionalno, da se to ne odrazi na kvalitet. Uslov za to je žestok rad i podrška svih onih koji su u klubu i koji vole košarku u Pirotu.